Zato Đelešen ovdje Fir'auna prokletog želi da opomene, da mu dadne znakove putem Musa alejhi selam i da mu baš dadne roba koji je bio, koga zna, znači prvo vrijeme da s njim, da ga pozove sad na pravi put. Fa'tiya Fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin. Idite Fir'aunu i recite obojica, mi smo poslanik gospodara svih svjetova. Poslat da te opomenemo od gospodara na koji te stvorio. An arsil ma'ana bani Israel, da s narod Israelom s nama pustiš, da ga ne zavodiš i da ne budeš ti taj koji ga predvodi. Stavu kaže, kala elebnu rabbike fina validen, vole biste fina min umurike sinin. Tako kad vidi da mu se ruši kula, da ne, koju nema ništa, kaže, pa zar ti nisi, ko će da ga ismije, da mu ukaže na, ti si do juče bio, zar te mi nismo odgajali, šta to mi sad govoriš? Nam, hoće da ukaže na to kako je on učinio dobročinstvo Musa alejhi selam, kako on prema njemu. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alt wa anta min al-kafirin. I ti si napravio to i to i ubio si čovjeka i ti si od nevjernika. To mene sad napada to. Ti si isti koji ja tako, a? La. Jer je Fir'aun ubijao, se dobiva poslanika koji kaže ostavi taj narod, ne koli, ne ubijaj, pusti, pa i ti si kaj to učinio, i ti si ubio, da? Jelle še'nu saka kala alamnu rabbike fina validan vole biste fina min umurke sinin, odgojili smo te kod dijete, ostao si toliko vremena kod nas i napravio si to što si napravio, bio si nevjernika. Kala fa'altu ha'idan wa ana min ad-dallin, ja sam to tad učinio kad sam bio u zabludi, kad nisam znao. فَفَرَنْتُ مِنْكُمْ لَمَّا خِفْتُكُمْ, pa kad sam se pobojao da me nećete ubiti zbog toga, ošao sam od vas i napustio vas. وَوَهَبَ لِي رَبِّي حُكْمًا, i dao mi Allah zakon, hukm, da on presuđuje sad šta valja šta ne valja. وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُرْسَلِينَ, i učinio da budem od njegovih poslanika, rekao sve to sve. Znači Allah subhanahu wa ta'ala kad počasti nekoga poslanstvom, znači on sad postavlja pravila Allahovim emrom i on je sudac, a ne Fir'aun. Wa tilka ni'matu tamunnuha alayya, to je Allahova milost meni, an abadta bani Israel, a ti si natjerao da ti robuju sinovi Israilovi. Znači Allah subhanahu wa ta'ala odvojio me od tebe, dao mi uputu, a ti si sinove Israila sebi podredio da tebi robuju. Tako je bilo. Jer on je kala ana rabbukumul a'la, govorio ja sam vaš najveći gospodar, i smijavao Musa alejhi selam kad je govorio da gospodar, dajte mi lestvice da vidim u koga to vjeruje Musa. Šta je sve činio? Sihirbaze pozvao, i znamo svi koji su se sve događaji dogodili u slučaju sa Fir'aunom, da bi ga Dželle še'anu kasnije kaznio, i znamo kako je okončao Fir'aun. I svi oni koji krenu putem prkošenja Allahu subhana i poslaniku njegovu i onima koji slijede pravi put, moraju biti poniženi. Jer Allah dželle šanu neće dozvoliti da se din ismijava, da din bude zapostavljen, da pravi put se narazuje od krivoga. Naprotiv, gdje god zavlada tako neznanje i džehl, Allah pošalje i svojim putevima i događajima da ponizi. Kale Fir'aunu vama rabbul alemin, a ko je to gospodar svjetova? Znači kada je Musa a.s. istakao da je gospodar Allah subhanahu wa ta'ala gospodar nebesa i zemlje i svega, kaže vama rabbul alemin, ko je to gospodar svih svjetova? Kala rabbukum, kala rabbus samavati wal ardi vama bejnehuma in kuntum mokinin,
gospodar nebesa i zemlje i onoga što je između njih, ako iskreno vjerujete. قال لمن حوله ألا تستمعون. فرعون اسمي على ريشي موسى عليه الصلاة والسلام koji ga poziva u vjerovanje gospodara jednog koji nema sebi sudruga i ravnoga, gospodar nebesa i zemlje i svega što je između njih. قال لمن حوله ألا تستمعون, zar ne čujete što onaj govori. Znači ismijala Musa a.s. zbog poziva u vjeru Allaha jednog. Kale rabbukum wa rabbu abaikum ulevvarim, kale gospodar vaš i vaši predaka, znači gospodar Allah subhanahu wa ta'ala, naš gospodar, vaš gospodar i gospodar oni koji su bili prije tebe. Kale inna rasulakum uledi ursila ilikum na mežnut. Ovdje vidimo šta su sve poslanici alejhim salatu vesselam doživjeli od volja kufra, kako su ismijavani, kako su nazivani. Šta je rekao Firaun? Kale inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, zaista poslanik koji je vama poslat nije ništa drugo do luda, do luda. Znači ovdje vidimo al istihza bil anbiya, ismijavanje poslanika alejhim salatu vesselam zbog toga što su pozivali vjeru Allaha jednoga. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. استقال موسى عليه السلام رب المشرق غسبدار استوكاي زابدا يونغا استوية إزمجوني أكوست رزوم مبدار. أو جسد أو تقول يدنا استعوان فرعون درزوم نيمة خير رد على زنس خو زنس يودي أو تقول drugom načinu. Kale rabbul mešriki wal magribi vama bejnahuma, gospodar Allah istoka i zapada i svega što, ako vi razuma imate. Kale lejn ittehazte ilahen gajri le ajjalenneke minel mesjunin, ako i dalje nastaviš tako govoriti o Allahu subhanahu wa ta'ala i pozivati vjeru Allaha subhanahu i smatrati da ima neki drugi bog mimo Firauna kako se pozvao da je božanstvo i da je on gospodar, le ej'alenneke minel mesjunin, ja ću tebe zatvoriti, činit ću te zatvorim. Znači vidimo ovdje neprijatelji pravoga puta da pribjegavaju metodama ili da ga ubije ili da ga zatvori, nečim misleći da će na takav način spriječiti istinu i ono što žele šenu želi da dostavi čovjeku. قال ولو جئتك بشيء مبين, فزر يقول تدوجهم سيسنم زناكوهما يسنم دوكازهما. الرسولين عليهم الصلاة والسلام نسل سوى المؤجزات زناكوه نبوبتنا كوي دوكازه يودا سوى المؤجزات ودى الله سبحانه وتعالى الرسولات يتيم زناكوهما سوى سبرستو اليودما سوى يشانسو ناردو سوما دابتاي نارد ما وزناكي أسلو زبوك شغل يسليدي زبوك شغل هنما بيدي وزر. I na osnovu tih znakova upravo nepobitni od muđiza koje je Dželle šanu davao poslanicima alejhim selatu vesselam, upravo su dokazi da su poslanici alejhim selatu vesselam odabrani da budu slijeđeni. Qala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin. Na jedan moment se kaže da vidimo te znakove, šta to imaš, daj nam. Qala lil mala'i hawlahu in hadha, قال فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. فألقى عصاه, فموسى عليه الصلاة والسلام بس يشتاب, فإذا هي ثعبان مبين, قد نزمية يسنى. نعم ودي بني مو ذاتي زناك ويداو الله سبحانه وتعالى موسى عليه الصلاة والسلام وشتابه استبرت وليزميه, فنزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين, otkrio je ruku kad ono potpuno bijela i svjetla onima koji je gledaju, kao da je nuli svjetlo iz nje. A teo Firaun šta kaže? Kale lil melej havlehu inna hada la sahirun alimio. Sahvarova šta kaže? Znači umjesto da prizna i povjeruje, kaže ne, ovo je sihirbaz, jasni. Inna hada la sahir, zaista je ovo sihirbaz. Ovdje vidimo u ovim događajima, znači, jer Muhammedu alejselatu vesselam rečeno je da je sahir, rečeno je lud, i mnogo štošta kada je pozivao ljude da vjeruju Allaha jednog i da se ostave robovanja kipovima i ibadeta koji su činili.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون taj želi da vas izvede, to jest Musa alejhi selam, on želi da vas izvede iz vaše zemlje sa svojim sihom, pa šta mi naređujete, šta mi predlažite? Kalu arjih wa akhahu wab'ath fil madain hashirin ya'tuka bi kulli sahharin alim. Šta kažu? Hitu i subiru ko Fir'auna la'natul alihi, arjih wa akhahu, odgodi njega i njegova brata Harona, znači koji su ga pozvali da vjeruju Allaha jednog, neka pričekaju jedno vrijeme, vab'ath fil madain, a ti po gradovima obznani i pozovi sve da dođu. Doći će ti sa ya'tuka bi kulli sahharin alim, znači da predstave da su došli dva čovjeka koji pozivaju Fir'auna na vjeru Allaha jednog i da dođu sa svojim predvodnicima od sihirbaza, kako bi na takav način ismijali Musa a.s. i Harun a.s. na određeni dan da se sakupe, kako bi upravo sa sihrom kojim su se oni bavili porazili Musa a.s. i Harun a.s. jer Jalla še'nu je davao muđize svakom poslaniku a.s. najčešće je u skladu sa onim u čemu je bio premac tog vremena, u čemu se šeitani posebno isticali. Tako da Musa a.s. daje, znači, nešto što će razotkriti sihr, jer u tome su bili prešli sve granice, šeitani od ljudi, od džina, znači bili su udruženi pravljenu sihra, pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao Musa a.s. nešto što je istina i znakove kojima će pobiti taj sihr i staviti do znanja da džini nisu ništa drugo da su obmanjivali ljude, zavodili, odvodili od vjerovanja u Allaha jednoga.